Dozvolite mi da na samom početku svim pripadnicima sistema zaštite i spašavanja čestitam ovaj dan, a dobitnicima nagrada i priznanja iskažem poštovanje zbog rezultata koji su postigli i koji su ih preporučili za najvažnije priznanje u ovoj oblasti. Obaveza svih nas je da dajemo aktivan doprinos u smanjenju rizika od katastrofa, jer nam je u tom pogledu cilj isti, a odgovornost nam je zajednička, i kao građana i kao pripadnika sistema zaštite i spašavanja. Dame i gospodo, Crna Gora se do sada uspješno borila sa izazovima elementarnih nepogoda. Ističem da nismo imali ni jednu žrtvu zbog neadekvatnog postupanja pripadnika sistema zaštite i spašavanja. I to je naš najveći kapital. Ipak ima prostora za unapređenje ovog sistema, a posebno je važno stvoriti uslove za nabavku spasilačke opreme i realizaciju adekvatne obuke. U tom smislu želim da pohvalim angažovanost pripadnika Direktorata za vanredne situacije, koji su u periodu od 2016. godine do danas realizovali ili realizuju projekte sa međunarodnim partnerima u vrijednosti od oko 7 miliona eura. Ministarstvo unutrašnjih poslova u kontinuitetu radi na unapređenju sistema zaštite i spašavanja kroz izradu planske dokumentacije i ulaganja u opremu i u obuke. Ministarstvo unutrašnjih poslova posebnu pažnju poklanja i međunarodnoj saradnji, jer smo svjedoci da katastrofe ne poznaju granice i da težinu i složenost problema države moraju često zajednički podijeliti. Opremljen, razvijen i funkcionalan sistem zaštite i spašavanja je interes svih nas. Znam da se radi o vrlo teškim, složenim poslovima i da ulaganja, kako ona na državnom, tako i ona na lokalnom nivou, moraju imati srazmjernu važnost ovog sistema za zaštitu i sigurnost građana. Naravno, nismo zaboravili ni one koji danas nijesu sa nama ovdje, a koji su svojim herojskim podvizima dokazali da su solidarnost i humanost vrijednosti koje nas povezuju u teškim situacijama, a koje mi koji se bavimo ovim poslom visoko cijenimo i poštujemo, što smo i potvrdili nagrađujući i priznanjima za iskazanu ljudsku hrabrost i požrtvovanost. Zvanična aplikacija koju koriste Android operativni sistem. Razvijena je u saradnji Ministarstva unutrašnjih poslova, Direktorata za vanredne situacije i NATO alijanse. Ovo partnerstvo je realizovano u okviru sprečavajući moguće tragične posljedice. Od metra do 10 metara, zavisnosti od pozicije GPS satelita, poziva i poruke operatera u operativnom komunikacionom centru sprečavajući direktno i imaće njegovu